Dakle, pitali ste me da komentiram uhićenja u Osijeku, ne mogu detaljno, ali znate, ako su uhitili tri suca, to je mreža. To nije samo štrik, to je već mreža. Pa ćemo vidjeti, može i USKOK pogriješiti. Je li sustav to treba prepoznati i ranije, prije nego što je bjegunac to prepoznao? Govorimo o sustavu koji je HDZ-ov, dakle, naravno da nije prepoznato ranije, naravno da je sve funkcioniralo kao po špagi i kao podmazano, dok stvari nisu postale toliko javne da ih se više nije moglo skrivati. I onda je normalno po ustaljenom obrascu reagirao i dobri, simpatični medo USKOK. A USKOK-ci moraju biti USKOK-ci, dakle, potpuno drugim autoritetom, kad malo i divni.